Radovan Karadžić osuđen je na kaznu doživotnog zatvora. Ovom odlukom preinačena je prvostepena presuda tribunala u Hagu, kojom je u martu 2016. godine bio osuđen na 40 godina zatvora. Drugostepena presuda izrečena je nakon što su razmotrene žalbe odbrane i tužilaštva na prvostepenu, kojom ga je 2016. godine Haški tribunal osudio na 40 godina zatvora. Potvrđena je prvostepena presuda kojom je Karadžić proglašen krivim za genocid na području Srebrenice 1995. godine, napade na civile tokom opsade Sarajeva i uzimanje pripadnika mirovnih snaga UN-a za taoce. Odbačen je Karadžićev zahtjev za smanjenje kazne. Nakon presude i sudnice se čuo gromoglasan aplauz, a mediji prenose da je Karadžić presudu dočekao mirno. Odbacuje Karadžićevu žalbu u svakom drugom pogledu. Potvrđuje Karadžićeve preostale osude na osnovu člana 1 statuta i članova 7.1 i 7.3 statuta MKSJ za genocid, progon, istrebljenje, ubistvo, deportaciju i druga nehumana djela, prisilno premještanje, kao zločine protiv čovječnosti, kao i za ubistvo, terorisanje, nezakonite napade na civile i uzimanje talaca kao kršenje zakona i običaja ratovanja u vezi s njegovim učešćem u sveobuhvatnom UZP-u, UZP-u za Sarajevo, UZP-u za Srebrenicu i UZP-u za taoce. Usvaja, uz protivno mišljenje sudija De Prada i De Rosa, žalbe na osnovu 4 tužilaštva. Odbacuje, uz protivno mišljenje sudije De Prada, žalbu tužilaštva u svakom drugom pogledu. Ukida, uz protivno mišljenje sudija De Prada i De Rosa, kaznu od 40 godina zatvora i izriče, uz protivno mišljenje sudija De Prada i De Rosa, kaznu doživotnog zatvora, pri čemu će se u kaznu računati na osnovu pravila 125c i 131 pravilnika vrijeme koje je Karadžić već proveo u pritvoru od njegovog hapšenja 21. jula 2008. Žalbeno vijeće mehanizma za krivične sudove u Hagu odbilo je sve žalbene navode Radovana Karadžića koji se tiču osuda za napade na Sarajevo i Srebrenicu. Odbrana Karadžića nije uspjela da dokaže da nije kriv za masakru u Sarajevu na Markalama, kao ni za terorisanje stanovnika Sarajeva dugotrajnim granatiranjem i snajperisanjem tokom višegodišnje opsade glavnog grada BiH, rekao je predsjednik žalbenog vijeća. Pravno je dozvoljeno gađati samo vojne ciljeve. Žalbeno vijeće smatra da konstatacije pretresnog veća održavaju činjenicu da su u granatiranju gađani vojni ciljevi i civilni objekti, kao i civilno stanovništvo bez razlike, i to bez obzira na mogućnost da su se pokretni položaj armije Republike Bosne i Hercegovine možda nalazili u civilnim delovima Sarajeva. Žalbeno veće konstatuje da Karadžić nije pokazao da postoji greška u zaključcima pretresnog veća, da su incidenti G1 i G2 bili neselektivni napadi, iz razloga objašnjenih u presudi. Od jutros u Srpskoj Srbiji brojna su reagovanja na izricanje presude. U Federaciji BiH odluka je uglavnom pozdravljena. U Srpskoj javnosti očekivala oslobađajuću presudu. Srpska demokratska stranka presudu Haškog tribunala Radovanu Karadžiću, kao i prethodnu koja je izrečena u prvostepenom postupku, smatra neutemeljenom i skandalozno nepravednom. Građani Srpske očekivali su oslobađajuću presudu. Smatram da nije kriv. Smatram da je bio prvi onaj srpski predsjednik, da je vodio dobro državu i da ne učestvovao uopšte u zločinima i genocidu, zbog čega je osuđen. Uoči izricanja presude, Karadžićev brat Luka Karadžić izjavio za Radio Televiziju Republike Srpske da je pravedna samo oslobađajuća presuda. Čuli smo se baš i sinoć. On je optimista, kao i uvijek, dobro i zdravo. Kaže da se nada oslobađajućoj presudi, da prvostepena presuda ne sadrži ni jedan relevantan detalj i dokaz koji bi njega mogao da osudi. S druge strane, da su došli do dokaza da je tužilaštvo skrivalo i sakrilo neke bitne dokaze koji idu njemu u prilog, koji su oslobađajući. Pred međunarodnim rezidualnim mehanizmom za krivične sudove u Hagu dogodio se incident. Kako javljaju reporteri sa lica mjesta, pred zgradu Haškog suda došao je muškarac sa srpskom zastavom. Njega su najvjerovatnije zbog zastave prisutne pristalice bošnjačkih udruženja verbalno vrijeđale i uz povike prisilile da napusti taj prostor. Da prijetiš nekome, brš! Fakino na jedan!
Na zaštitnoj ogradi ispred suda predstavnici bošnjačkih udruženja postavili su transparent na kojem piše Radovan Karadžić genocid, Adolf Hitler holokaust. Transparent je ipak uklonjen uz prisustvo policije, ako su predstavnici udruženja Majke Srebrenice to odbile da urade. Podsjetimo, Karadžić je u martu 2016. godine Sudsko vijeće Haškog tribunala osudilo na 40 godina zatvora zbog genocida u Srebrenici i zločina protiv čovječnosti u Bosni i Hercegovini. Suđenje Karadžiću započelo je 26. oktobra 2009. godine i trajalo je 499 dana. Iako je izricanje drugostepene presude Karadžiću počelo u 14 časova, prenos je za 30 minuta odložen jer je zabranjeno snimanje uživo unutar zgrade, kako je navedeno iz operativnih razloga. Inače, u BiH javnost je sa posebnom pažnjom pratila izricanje presude. U Sarajevskoj vijećnici organizovano je javno praćenje izricanja presude, a izricanje je praćeno i u memorijalnom centru u Potočarima.